أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih koji se okupljaju na njemu najdražim mjestima, to su džamije. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, kojeg je uzvišeni kao milo svjetovima poslao. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji istinu slijede do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih robova njegovih koji su iskreni, jer je Allah u Kur'anu kazao da oni koji iskreni budu bili, njima šeitan ne može nauditi. Gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih koji su bogobojazni, zato jer je gospodar u Kur'anu kazao da oni koji bogobojazni budu bili, Allah će im djela primiti. I gospodara molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je mudrost darovana, zato što je gospodar kazao da onaj kome mudrost bude darovana, darovan je blagom neizmjernim. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da čitamo hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u nastojanju da njegov životni stil upoznamo, koliko možemo da ga se držimo i da ga primjenjujemo i da pokušamo da oplemenimo svoj prolazni dunjalu, kako bi nam gospodar oplemenio naš budući vječni svijet. Prije nego što pređemo na hadis i prije nego što bilo što kažem, ja bih zamolio opet dosta braće stoji na vratima. Molim vas, ako možete ikako, priđite. Vidim, ima mjesta tu da jedni uz druge malo bliže još stanemo malo. Koliko god možete. Ima jedan ajet u Kur'anu Kerimu i uvijek ga citiramo kad pozivamo da se malo primaknemo jedni drugima, kada Allah kaže ja ejuhellezine amenu. Al subhanallah, gledajte ovo. 89 je ajeta u Kur'anu gdje Allah poziva vjernike. O vjernici. Ja ejuhellezine amenu. I kaže Abdullah ibn Mesud, kad god čujem taj ajet, znam da je to nešto važno ili naredba ili zabrana i dobro slušam šta mi gospodar poručuje, ako se smatram vjernikom. Interesantno je da i ti ajeti su mnogobrojni, naravno. Ali jedna od situacija kako Allah vjernike doziva jeste kad gospodar kaže idha qila lekum tefesahu fil međalisi fefsahu jefsahillahu lekum. O vjernici, kad vam se kaže da napravite malo mjesta u nekom skupu, na nekom sjelu, gdje god da ste, napravite mjesta, Allah će vama mjesta napraviti. Da nije važno imat osjećaj za onoga pored sebe, ne bi Allah kazao, o vjernici, de mjesta pravite jedni drugima. Da nije važno imat osjećaj za brata pored sebe, za sestru pored sebe. I hadis današnja koboda će nam u tom kontekstu nešto kazati. Ali bitno, braćo i sestre, da zaista pokušavamo da izgrađujemo taj osjećaj bliskosti naših tijela, naših srca i da budemo od onih koji uvijek nastoje da pravi mjesta drugim ljudima. Vjerujte, pričam jednom, jedan ahbab, subhanallah, kaže, upoznao sam čovjeka koji je primio islam. Nije iz Bosne, iz naše domovine, zapadne Evropa, ali čovjek nije odrastao, nije rođen, nije odrastao u islamu. Naravno, svako je rođen kao musliman u prirodnoj vjeri, ali nije odrastao u islamu. I kasnije, tražeći istinu, prihvatio islam. Kaže im taj sada ahba priča, kaže, ja se zastidim njegovog ponašanja. Kaže, dođemo na parking. I kaže, kad on parkira auto svoje, i ako je, ima malo prostora, i kaže, izađe iz auta. I kaže, vrati se nakon, a žurimo na neki hitan sastanak, dunjalučki sastanak važan. Kaže, izaš on iz auta i kaže, vidi, kaže, nisam dobro parkirao, sad ode, umjesto da neko stane, ja sam, kaže, prešao na njegovo mjesto. I vrati se u svoj auto da pomakne, da parkira auto opet na takav način, kaže da je on jedva izašao iz auta sa svojih vrata, samo da bi napravio svome bratu mjesta na parkingu do njega. Jer imaš osjećaj, zato što Kur'an otvorenog srca čitaš.
Allah kaže pravite mjesta jedni drugima. I onda vodiš račun o tome koliko možeš da praviš mjesta onome pored sebe. I nemoguće, kazali smo 1000 puta, nemoguće je da ti praviš mjesto nekome do sebe. U bilo kojem smislu. A da ti gospodar svih svjetova ne pravi najljepše mjesto i na ovom i na budućem svijetu za tebe. I nekad kad vidite da vam Allah blagodat neku, da okrenulo te nešto, nemoj da se umisliš, nemoj da se uzoholiš, ali pokušaj nekad da se preispitaš i da kažeš možda je ova blagodat koja mi je došla zbog nekog malog dobrog djela kad sam nekog obradovao, kad sam mu mjesta napravio, kad sam mu pomogu, pa mi Allah još na dunjalku vratio. I onda odlučiš još više da drugima mjesta praviš i da pozivaš i tako da. I u tom kontekstu molim gospodara da nas počasti, da kao što su nam tijela ovako blizu, da nam zaista srca naša budu blizu, da nam budu bliska. Draga braćo i poštovani sestre, evo, ove ajete koje smo čuli, koje nam je naš Bajro proučio, ne mogu da ne razmišljam o tome kako je, mnogobrojne su poruka uvijek. I Kur'an nam je objavljen da bismo razmišljali o njemu. Vjerujte, braćo i sestre, ibadet razmišljanja. Da čovjek razmišlja, pa zašto mi se ovo dešava? Pa zašto su ovakvi ljudi oko mene? Pa šta mi se to poručuje kroz ovoga negativca u mojoj blizini? Pa zašto gospodar ovako u Kur'anu kaže? I da razmišlja stalno. I da nikad ne dođeš do konačnih odgovora, nego da si stalno u procesu traženja istine, znanja, Allahove blizine. To donosi bereket. I ovdje kaže gospodar, innema jedu hizbehu lijekunu min ashabi sa'ir. Allah opisuje šeitana i kaže, šeitan prokleti poziva svoje drugove, svoje sljedbenike, da budu od stanovnika džehennema. Svarno. Šeitanu je stalo dakle da svi ljudi, Allahova stvorenja, budu sa njim u džehennemu. Pa kad vidiš u sebi osobinu da ti je stalo, da drugim ljudima nešto ne ide, da ako tebe ne ide, pa da drugima ne ide. Te propalo, pa da drugima propadne projekat. Ti pao na godinu, da drugi padnu na godinu. Znaj da je to šeitanluk u tebi. A kako vjernik treba da se ponaša? Vjernik treba da želi drugima dobro, bez obzira kako se njemu u životu odvijala situacija. Želim sebi dobro, želim tebi dobro. I zato ona insan koji ima tako čista prsa, ali iskreno može da kaže Allaha mi sve što sebi želim, želim i tebi. Taj postigao veliku deređu kod Allaha, ali iskreno kad bi to rekao. Ono, sve što sebi iskreno želim, želim i tebi. Ali ako je to iskreno, ako je to čisto, to je golema dreža kod Allaha uzvišenog. Ja molim gospodara da nas na tom putu, ako Bog da pomogne. Evo, jedna samo misao za razmišljanja. Subhanallah, draga braćo i poštovani sestre. Izvinite, opet moram da kažem, ako ikako možemo, evo, ovdje, popun tvoj prostor, slobodno, dakle, vidim, izlazi tamo jedan brat i vraćaju se nekoliko ljudi. Slobodno na stepence, ako treba, popun te prostor. Nezgodno mi je stalno ponavljati, ali gledajte da imam osjećaj jedni za drugi, da se sami sjetimo i da... Jedna misao, samo prije nego što uđem u hadis, razmišljam o njoj danas, pročitao sam je davno, nekad i naupala mi je, subhanallah, Allah dadin je spustiti nešto određeno vrijeme, kako razmišljaš o nečem. Pitali su Jahja ibn Muaza, jednog od velikana iz prvih generacija, subhanallah. Pazite ovo, braćo i sestre. Kaže, šta je to učitelju siromaštvo? Evo, pitajte vi danas ljudi oko nas, šta je to siromaštvo? Onda bi rekli, većina bi možda rekla, to je kad nemaš dobru platu, kad nemaš dobro auto, kad nemaš ovo ili ono. I to jest jedna vrsta siromaštva, forma. Zato što on kaže, siromaštvo je, kaže, strah od siromaštva. Svara. A onda ga kaže, pitaju, dobro, a kaže, šta je onda bogatstvo? Kaže, a bogatstvo je sigurno sa Allahom. Subhanallah. Šta je siromaštvo? Strah od siromaštva. Jer onaj koji se boji, kad milione ima, on je siromašan. A šta je bogatstvo? Sigurno sa Allahom. Onaj koji je bogat, on je sa Bogom, on je sa Allahom. I bez obzira šta prolazi devera, on je siguran zato što zna da je uzvišeni gospodar sa njim. Molim Allah da nas počasti, da budemo istinski bogati, a da ne budemo od onih koji su siromašni na način kako Allah nije zadovoljan. Amin, rahmi, rahmi. Da proučimo dovu Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitav. Da je lila ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 745. hadisa. Knjiga je koja govori o ezanu i dalje, naravno, interesantno, ima Buhari ovo poglavlje, samo naslovio bab, poglavlje. Koji je razlog, zato Allah najbolje zna. Ali hadis je interesantan, govori o nekoliko tema i može da se u tome krije razlog zašto nije specificirao naziv samoga poglavlja. Hadis glasi ovako. Hadesena ibn Ebi Merjem, kale ahberena Nafija ibn Umer,
قال حدثني ابن أبي مليكة عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما. Pričao nam je Ibn Ebi Merijem, njega obavijestio Nafija, sin Omerov. Ovoga Ibn Ebi Mulejke, prenoseći od Esme, radijallahu anha, kćerke Ebu Bekrove, radijallahu anhu. Moram se ovdje zadržati, ne mogu da ovako Mubarek imena insane da spomenem, a da nešto više o njima ne kažem. Iako znamo svi, Esma radijallahu anha, znamo ko je kćerka Ebu Bekra, radijallahu anhu. Subhanallah. Puno ima događaja vezani za nju, ali evo, onaj najpoznatiji jeste kako je izmetila svome ocu i Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem na putu hidže. Ali evo, samo jedan detalj, da bude poruka roditeljima možda, da bude poruka djeci, da bude poruka mladim bračnim parovima i starijima i svakom drugim. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Ebu Bekrom, dakle, Esminim ocem, krenuo na put hidže, dolazi Ebu Džehl sa svojom svitom i pita gdje je, kaže, gdje ti otac? Gdje je Muhammed? Pitaju, traže ovako. A onda nakon toga ona kaže, ne znam, kaže, gdje su. Drugi put, ne znam gdje su. Treći put, ne znam gdje su. I Ebu Džehl tada, taj mušik, onako, a mlada je žena bila tada, uzma i udara je po njenom varek licu, kad je tako udario da je na njena naušnica spala. I nije ustuknula, nije ništa kazala, dostojanstvo sačuvala. Na takav način, čuvajući dakle tajnu, čuvajući informaciju, ne brinući za svoje zdravlje i za svoje tijelo. Ima nešto što je veće od moga života. A žena je bila sama pred muškarcima koji su mogli da joj zulum učine, mogli su da je ubiju i tako dalje. Esma radijallahu anha. I gledajte, u tom trenutku kaže ona Ebu Džehl, kaže, jel da to ne smiješ, kaže, nijednom muškarcu da uradiš. A kad je došao si i ženi to tako radiš. Pa ta Esma, radijallahu anha, kasnije je rodila Abdullah ibn Zubeira. U stvari to je bio ashab, sin Zubeira ibn Avama, dakle, kojeg je ona nosila u svome stomaku kad je išla na putu hidžre do Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekra, u onu pećinu tamo da im odnese neku hranu. Tad je bila 7. ili 8. mjesec trudnoće. Mlada žena, samo što se nije porodila, hizmeti ocu svome i Resulullah na putu misije islama. Tad je nosila Abdullaha ibn Zubeira radijallahu anhu. Prvo dijete koje se, kaže, rodilo kasnije u Medina. Gledajte ovo, braćo i sestre. Hoću za razmišljanje ovdje dvije stvari. Prva stvar za razmišljanje. Svi bi mi htjeli da na sudnjem danu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže ti si bio iz moga ummeta, ti si onaj kojeg ja prepoznajem, dođi u moju blizinu. Svi bi mi to htjeli. Nema ga među nama ko ne bi sad htio da ga Resulullah prepozna. Znate koliko je ummet? Znate koliko muslimana, mu'mina ima? Koje je to djelo koje smo mi dali na putu misije islama? Šta smo to mi na tom putu? Ona je na putu hidžri svoje zdravlje žrtvovala, život riskirala da dođe da donese hranu, informacije što je trebalo ocu i Rasulullah. I dobila veliki stepen kod Allah. Dakle, uvijek je pitanje koje je djelo? Kojim djelom? Čime to zaslužujemo? Šta hoćemo to mi? Da nam je da nas Rasulullah prepozna, dobro, kojim djelom? Šta radiš? Jel ima namaz u džematu? Jel učiš Kur'an i Kerim? Jel hizmetiš svoje zajednice? Jel podučavaš? Jel pomažeš stariji? Jel udjeljuješ imetak? Koje je djelo? Ne moraš meni govoriti. Allah zna. Kaži sebi. Razgovaraj sa sobom. Kojim djelom ja mogu da dođem pred Resulullah i da kažem Allahu poslaniče, ovim djelom sam ja pozivao ummet tvoj misiji tvojoj. Ovim djelom sam ja pozivao ljude sunnetu tvojom. Kojim djelom? Ali da iskreno radi Allah, to je pitanje jedno. I druga stvar, ovo što sam kazao za Esmu radi Allahu anhu, ova njena reakcija prema Ebu Džehlu. I rodila je kasnije Abdullah ibn Zubeira. Taj Abdullah ibn Zubeir, znate koji je to mladić? To je mladić koji kasnije borio se, kažu čak neki da je bio pravi halifa, kako, međutim, zulum je veliki, učinjen i ubijen za vrijeme Hadžadža ibn Jusufa, to je duga priča, ali evo samo jedan detalj iz njegovog života. Još dok je bio dječačić, djeca kad se igrala na put i Omer radi Allahu anhu bio halifa muslimana. I sad djeca se bojala Omera koji je bio onako krupan, strašan, žestok, pravedan. Takvu imao karizmu. I da su djeca od njega sklanjala se. Kaže, samo, kaže, na putu ostao Abdullah ibn Zubeir kad je Omer radijallahu anhu jedne prilike prošao. I kaže, on pita, kaže, dijete, kaže, što se ti, kaže, nisi sklonio? Pa kaže, slušaj, kaže, Omer, nisam ništa loše uradio da bi se sklonio.
A druga stvar, kaže, imaš toliko prostora, pa burum ili desne ili s lijeve strane. Onda kada je pita čiji si ti, kaže, ja sam, kaže, sin Zubeira, odnosno Zubeira i Esme. I tada mu je bilo jasno, naravno, jer ta njegova posebna loza i taj odgoj koji iskuće po njoga je učinio takvi. Ali evo, poruka ovdje roditeljima, majkama, očevima. Hoćeš da ti dijete bude hrabro? Pokaži ti to. Hoćeš da ti dijete bude na namazu? Pa ti ustani klanjaj namaz. Hoćeš da ti dijete uči Kur'an? Pa ti prvi to kreni da radiš. Hoćeš da ne vara, da ne prepisuje? Pa nemoj da tebe to vidi. Dakle, gdje ti sine budi hafiz, gdje ti budi dobar, gdje ti klanjaj, gdje ti budi najpošteniji? A ja ću kako ja hoću. Pa ne da gospodar, braću, može gospodar da uputi. Ima, ali princip, mijenjaj sebe, pa ćeš vidjeti svoju promjenu u svome vladu. Supruga, mijenjaj sebe, pa ćeš svoju promjenu vidjeti u svome mužu. Čovječe, mijenjaj sebe, pa ćeš tu promjenu da vidiš u svojoj hanumi. Jednom su šejhu kazali, kaže, djeca te ne slušaju nešto. Kaže, on počeo samo još više da zikri, da se više obraća Allahu, da više ibadeta čini. Pitao je, pa dobro, kaže, što nisi, kaže, djecu ružio, nego ti počeo sebe nešto da koriš. Pa kaže, Allah rekao u Kur'anu, inna Allahe la yugayru ma bi qawmin hatta yugayru ma bi anfusihim. Kaže, Allah neće promijeniti nešto s nekim narodom dok se taj narod sam ne promijeni. Ja moram sebe mijenjati, pa će više da me respektuju. E tu je pristup koji učinio da muslimani budu lideri ummeta. Do mene, ja sam kriv. Naravno da nisam uvijek kriv, ali kad sebe korim, kad sebe krivim, onda ću ja da iz sebe izvučem maksimum. Tako ću da pomognem svome ummetu. Esma radijallahu anha, kćerka Ebu Bekra. Ebu Bekra radijallahu anhu, znamo o njemu mnogo toga. Ali samo jedan detalj koji volim da spomenem, zato što uvijek iznova me zastidi taj njegov iman. Riječ Rasulullah sallallahu alaihi sallam. Znam da znate, ali ja se volim na to podsjetiti. Uvijek mi bude ambicijom i to probudi. Kaže poslanik alaihi sallatu wasallam, mnogi su me pomogli na putu moje misije. Mnogi su me pomogli na putu moje misije. Riječima, savjetom i metkom, utočište, mnogi su me pomogli. I kaže, svakom sam se odužio zato što me pomogu. Kaže, jedino se ne mogu odužiti Ebu Bekru. Njemu će Allah na sudnjem danu platiti. Kakav je to insan bio? E to treba da bude tvoj moj uzor i onaj ko nam je primjer u životu. Od Ebu Bekra radijallahu anhu se prenosi da je ene nebije sallallahu alaihi sallam. Pa on kaže, poslanik sallallahu alaihi wasallam, salla salatel kusufi. Klanjao je namaz prilikom promračenja mjeseca ili sunca. Salatul kusuf je namaz koji se klanja prilikom promračenja sunca ili mjeseca. Faqame fa atala al-qiyam, pa je ustao pa je dugo bio na kijamu. Thumma raka fa atala ruku, pa se vratio na ruku pa je dugo ostao na ruku. Thumma qame fa atala al-qiyam, pa se vratio opet sa ruku, se na kijam vratio pa je dugo ostao tu. Thumma raka fa atala ruku, pa je opet otišao na ruku. Dakle, ovaj namaz interesantan, ima dva rukua. Ima više mišljenja, spomenuću, ali u ovom hadisu se spominje da ima namaz dva rukua, interesantno, na kojima se duže zadržao Resulullah. Thumma rafa'a thumma sajda, pa se vratio, podigao, pa je učinio sejdu. Fa atala sujude, pa je dugo ostao na sejdi. Thumma rafa'a thumma sajda, pa se vratio, pa nakon toga opet učinio sejdu. Fa atala sujude thumma qama, pa je opet ustao na drugi sada rekat. Hadis interesantan, malo je kompleksan kad ga čitate s arapskog, ali radi se o tome da se vratio na drugi rekat nakon dva rukua i dvije sejde koje je duže činio. Fetale al-qiyame, thumme raka fetale ruku, pa je dugo bio na kijamu, pa je otišao na ruku, dugo se zadržao tu. Thumme rafa fetale al-qiyame, pa se vratio sa rukua prvog i ostao je, kaže, dugo tu. Thumme raka fetale ruku, pa se opet, naravno, vratio na ruku. Dakle, da možete razumjeti, prvi rekat, ostao dugo na kijamu, pa učinio jedan ruku, dugo, pa se vratio sa rukua malo duže, pa drugi ruku, pa se vratio na kijam, pa sežda. Drugi rekat, isto tako, dakle, interesantno da je učinio dva rukua. Naravno, dvije sežde su u svakom namazu činio. Thumme raka fe talu, thumme rafa fe seđede fe tale suđude, thumme rafa, thumme seđede fe tale suđude, thumme insarafe. Dakle, dva rekata klanjao. Dugo bio na kijamu, dugo bio na ruku i to dva puta i na dvije sežde se dugo zadržao. Razumijeli smo ga, je li tako? Nakon toga je preselamio, završio je sa svojim namazom. Subhanallah, interesantno. Neki učenjaci, ima i drugi hadisi kod Ebu Dauda, se spominju kod Nisaija, kod Ahmeda i tako dalje. Dakle, da je poslanik alejhi salatu vesselam jedno jutro došao i kazao, kada se pomračenje desilo, klanjajte kao zadnji namaz koji ste klanjali.
Pa kad bio je sabah, pa je klanio dva rekate. Samo jednom bio na ruku. Tako da imate stavove da se čini namaz kada je pomračenje sunca dva puta ruku, po nekima jedan put, po nekima čak tri puta i tako dalje. Na više načina je poslanik alejhi salatu vesselam ovaj namaz klanio. Ovaj namaz rijetko će ga insan u životu klanjati, ali ako drugi put vidite pomračenje sunca ili mjeseca, evo, da znate da postoji namaz za pomračenje sunca ili mjeseca, uvijek za više detalja možete se podsjetiti u nekom od knjiga fikha. Ali ono što je meni bitno ovdje prije nego što nastavim hadis, samo jedan detalj. U jednom se hadisu spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što je obavio namaz, ustao i rekao ljudima: "Ovo je znak Allahove moći kojom ljude zastrašuje pomračenje sunca. Kad god ovo vidite, klanjajte kao što klanjate propisani namaze." Subhanallah. Kad Allah uzvišeni, danas mi se subhanallah desilo na nekoliko minuta, samo od jednom insanu, kao što znate ono kad kažu nešto mi u kičmi, u leđima stalo, ne može insan da ruku učini. Ne može da ustane, ne može da se pomjeri. Da razmišljaš, Allahu dragi, koliko si insanu zaborava. Pa Allah može dati u trenu, u sekundi može dati da na noge ne možeš ustati više. Nije nemoguće to. Koliko god ti da podrazumijevaš da si zdrav, da si zdrava, da hodaš, da trčiš, da možeš, da imaš, nije nemoguće da ti Allah sve to uzme. I onda kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ovaj namaz je, ovo je Allahu zastrašivanje. Gledajte, subhanallah, pazi Allahove veličine. Dajte da nam ovaj hadis bude prilika da ojačamo svijest o gospodaru. O veličini Allaha. Jer pazi, ti možda ne klanjaš redovno, neko ko gleda, neko ko sluša, možda redovno ne klanja namaz. I kažem ti ja, evo, Allah ti je naredio to. Ništa ti to ne znači dok ne budeš svjestan koliko je velik Allah koji je to naredio. Mogu ja da kažem, slušaj, pa što ćeš u kladionci? Pa haram insan, drag. Allah zabranio. Ništa ti to ne znači dok ne shvatiš koliko je silan i velik onaj koji je to zabranio. I bilo koji drugi propis. I zato je osnova da jačamo u srcima svijest o veličini Allaha uzvišenog. Najbliža zvijezda zemlji koja je? Zvančno. Najbliža zvijezda zvančno zemlje je sunce, jel tako? Svjetlo sa sunca do zemlje dođe otprilike za neki 8 minuta. Tako nekako, 8 minuta i pa. Znam si, svjetlost koja ide 300.000 km u sekundi, od sunca do zemlje treba da 8 minuta. Ne računajući sunce, najbliža zvijezda zvančno zemlje, takozvana Proxima Centauri. Davno sam to neka čitao u enciklopedijama, ostalo mi je to. 4,3 svjetlosne godine je udaljenost od te zvijezde do zemlje. Šta to znači? 4 svjetlosne godine, dakle, svjetlosti trebaju 4 godine da dođe od te zvijezde do zemlje. Kažu, sad fizika je malo više ovo, ali da razumijete, pa ćemo se vratiti Kur'anu i Hadisu. A sve je u suštini Allahu Dželšanuhu ajet. Sve Allahu, ima jedna izreka lijepa, kažu el Kur'anu, keunu natiq, wel keunu Kur'anu samit. Kur'an je kosmos koji govori, a kosmos je Kur'an koji šuti. Kada bi čovjek uzeo sad autom nekim, da ide od zemlje do te najudaljenije zvijezde, kada bi krenuo da ide prosječnom nekom brzinom, ta zvijezda koja 4 svjetlosne godine udaljena, 50 miliona godina bi mu trebalo da dođe do nje. Do najbliže zvijezde, evo sunce ne računajući. Znate koliko je udaljena ona zvijezda Sjevernjača, koju mi inako poznato znamo, zovemo kao tako? 430 svjetlosnih godina. A nauka je sad došla do saznanja da je najudaljenija zvijezda od zemlje, 9 milijardi svjetlosnih godina daleko. Svjetlosti treba 9 milijardi godina da dođe odatle do zemlje. Subhanallah. Onda gospodar svih svjetova kaže u Kur'anu: "Fela uqsimu bima waqi'in nujum." Zaklinjem se razdaljinama između zvijezda. I onda kaže: "Wa innahu laqasamun law ta'lamun 'azim." A to je velika zakletva. I onda kaže: "Innahu laqur'anun kerim." To je Kur'an Kerim. Subhanallah. Kaže da su ovo je dakle povraćenje sunca. Allahova opomena da razmišljate o tome. I zato savjet onome ko se bori sa grijesima, onome ko se bori da bude redovan na namazu, na dobrim djelima, jačaj svijest o Allahu u srcu svome. Kada spoznaš i kada vidiš koliko je velik gospoda, više ti nijedan grijeh neće biti mal. Kaže, šta fali? Kaže, to samo malo. Kaže. Možda je taj grijeh mal u tvojim očima, ali onaj prema kome griješiš je El Kebir. Allah onaj koji je veliki, koji je uzvišeni. To je smisao ovoga namaza prilikom povraćenja sunce. Fa kale, pa Resulullah sallallahu alaihi sallam rekao:
قد دنت قد دنت مني الجنه pa je rekao Rasulullah, pa mi se približio džennet, kao da mi se džennet približio, subhanallah. Hatta la vijteratu alejha, la jitukum bi qitafin min qitafiha. Toliko mi je kao blizu džennet prišao, subhanallah. Opisuje svoj hal u namazu. Da sam smio usuditi, donio bi vam njegovih grozdova. Dakle, toliko sam bio priseban, toliko sam osjetio blizinu dženneta. Kao da mi je na dohvat ruke bilo grožđe, voće iz dženneta. Donio bi vam, kaže subhanallah. Wadanat minni an-nar, a približila mi se i vatra. Allah mi približio i vatru, subhanallah. Hatta qultu, pa sam tako da sam rekao: Rabbi, wa ana ma'ahum, gospodar, pa zar sam ja sa njima, subhanallah. Zar sam ja sa njima, Allahu moj. Rasulullah govori ashabima. Fa idha imra'atun hasibtu annahu qala takhdishuha hirratun. Kaže, kad je vidio približio mu se vatra i rekao zar sam ja sa njima, kaže, a onda sam vidio jednu ženu. Kaže, kako ju je grebala neka mačka. Mačka je neka grebala, subhanallah. Kultu. Pa sam pitao, ma še'nu havihi, šta je ovo? Šta je ovo ženi bilo? Kalu, habesetha hatta matet ju'an, la at'ametha, wala erseletha te'kulu min hašašil ardi. Pa su mu onda rekli, ova žena je ovu mačku uzela, uhapsila je, habesetha, zavezala je. Tako da je umrla od gladi. Mačka, hajva, životinja. Nije joj dala nikakve hrane, niti je pustila da se sama snađi, da jede nešto od onoga što nađe na zemlji, na podu i tako dalje. I ovdje hadis završava. Subhanallah. Draga braćo i poštovane sestre, Resulullah sallallahu alaihi ve sellem je učitelj svjetova. Ako govori nama ovu scenu, Allah je pokazao Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, pokazao mu i strahote džehennema i ljepote dženneta. Zašto samo ovo u ovom trenutku izdvaja Resulullah? Da bi naučio svoje ashabe, pomračenje je sunca, težak je hal. Kao da nas Allah zastrašuje, kao da nas upozorava, da se preispitamo. Ako je ovakva kazna, kao da govori ashabi, ako je ovakva kazna za onoga koji je prema hajvanu nepravedan bio, zamislite kakva je kazna za onoga koji je nepravedan prema insanu, a on je Allahov najdušenije stvorenje. Nije to slučajno, braćo i sestre. Nije to bez razloga bilo. I zato bi vas ovdje samo zamolio da razmišljate o nekoliko stvari. Zulum, nepravda, evo, ovaj hadis nam je pouka za razmišljanje. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem vidio jedne prilike čovjeka kako tupim nožem kolje jednu ovcu i ostale gledaju. Subhanallah. I kaže, kako kolje ovu ovcu sa tupim nožem, kaže, pa bolan, što nisi naoštrio taj nož? Kaže, hoćeš li, kaže, dva puta da je ubijaš? Što si, kaže, doveo ovu drugu da gleda? Osjećaj prema hajvanu. Vidio čovjeka preopteretio magarca. Kaže, pa i to Allahovo stvorenje. Tužit ćete na sudnje danu, bolan. Resulullah kod ashaba izgrađuje osjećaj svijesti o pravdi prema hajvanu. Zamisli kako je izgrađivo osjećaj insana među insanima. I to nas je najbolje naučio na oprosnom hađu. Kad je došao pred 120.000 duša. Pred 120.000 duša. I kaže o njima, subhanallah. 120.000 ljudi. Vrhunac njegove države. Uspjeha. Nema mu premca na arapskom polotoku. Neki bi rekao, daj meni sad takvu vlast, da ja sada svoj moć pokažem, da ja određujem kako ja hoću, da ja se osvetim ovima ili onima, znate? To je ljudska slabost. Resulullah u trenutku najveće snage, u trenutku vrhunca njegove misije, pred 120.000 ljudi kaže, ako ima neko da sam mu nekada njegov imetak uzeo, evo moj imetak da mu se namiri. Ako ima nekada neko da sam mu čast uvrijedio, evo moja čast neka mi vrati. Ako ima neko da sam ga fizički, da sam mu leđa preopteretio, evo moja leđa neka mi vrati to. Kakva je to lekcija, subhanallah. Kakav je to vođa. Kakav je to uzor omladini, mladićima, djevojkama, starijima, mlađijima, onima koji žele sebi dobro. I zato, braćo i sestre, tri su vrste zuluma. Sad ti ću završiti. Volio bi da izađemo i da razmišljamo o tome. Većina nas ovdje postavlja stvari na način drugi nama nepravdu čine. I čine nam mnogi nepravdu. Ko postavi pitanje, čini im ja kome nepravdu. I nismo mi izuzeti od toga, braću i sestre. Samo je važno da se i sam preispituje. Da je iskren prema sebi. Pa će ga Allah kubog da je tog zulma sačuvat. Prva vrsta nepravde jeste nepravda prema Allahu, odnosu prema Allahu, prema šerijatu. Naravno, mi Allahu zulum ne možemo učiniti. On je bio kad ništa nije bilo i bit će kad ništa ne bude. Ali prema njegovom šarijatu.
Allah ti naredio pet namaza, ti ne klanjaš pet namaza. Zašto? Zato što činiš zulum prema Allahovom vjerozakonu. Allah ti zabranio kocku, zabranio ti blud, ti ideš u haram. Zašto? Činiš blud, činiš zulum prema njegovome šerijatu. I zato, braćo i sestre, ovdje razmišljajmo o tome. Ukazali smo mnogo puta, nije isto ono što Allah naredi, ono što Allah zabrani. Ali treba čovjek da se bori. Ono što Allah naredio, pa čovjek ne izvršava, razlog za to je samo oholost u njegovom srcu. Naredio namaz, ne izvršavaš, ohol si. Ljenost je rezultat tvoje oholosti, u suštini. Naredio da postiš Ramazan, ne postiš, ohol si. Ljenost i strah taj da nećeš izdržati je rezultat oholosti. Naredio da daješ zekat, imaš imetak, ne daješ zato što si ohol. Naredio hidžab ili nešto, ne ispunjavaš farz jer si ohol bolan. Ti možeš govoriti ovo ili ono, suština je da mi ne ispunjavamo naredbe zato što imamo oholosti u svom srcu. A kad prekršiš zabranu neku, zabranio ti kocku, zabranio ti blud, zabranio ti alkohol, zabranio ti kamatu, zabranio ti ogovaranje, kad prekršiš zabranu, to ne mora biti oholost, to može biti slabost. To su me strasti moje slomile. Nefs me moj savladao. Ovo prvo iz oholosti, kada čovjek odbija naredbu, to je iblisov grijeh. A ovo drugo, kada čovjek iz strasti i slabosti prekrši zabranu, to je greška Adema, ali i selama. I zato nije isto odbiti naredbu i nije isto prekršiti zabranu. Vodite računa da ne činimo zulum prema Allahom jer o zakonu. Griješimo stalno, ali se kajmo Allahom. Druga vrsta zuluma jeste zulum prema ljudima oko nas. I mi nekada smatramo da je taj zulum samo kad neko nekoga, znate, fizički ga ubije, dođe. Pa ne mora biti fizičko ubijanje. Ubijanje ljudi u pojam je zulum prema nekome. Ubijaš u pojam, ubijaš osjećaj čovječnosti u nekom. Ubijaš stid u nekome. To je zulum prema toj osobi. Dakle, nije to tek tako banalno, svi su drugi krivi. Svi smo mi sudionici zuluma u našem društvu. Pitanje koliko se preispitujemo, braćo i sestre. Ali zulum prema drugim insanima, kad mu uzmeš tuđi hak, ne pripada tebi, kad ga ne zakinješ, kad ga ne platiš dovoljno dobro, kad uzmeš njegove stvari, njegovi metak, kad ga uvrijediš, kad ga potvoriš, to je sve zulum prema drugima. Ali vam kažem da taj zulum može biti suptilan, da ga činimo, nismo ga ni svjesni. Zato insan vjernik je svjestan. Svjestan, preispituje se stalno. I treća vrsta zulma, draga braćo i sestri, jeste zulum prema sebi. Evo ga mi možda najviše imamo. Pa zašto upadaš u bezvezne neke brige, bespotrebne strahove? Pa zato što činiš zulum prema sebi. Što se opterećuješ više nego što možeš podnijeti? Zulum prema sebi je kad insan kaže mogu ja ću ti to uraditi, a ne može to uraditi. Što obećavaš? Lomiš nekome srce, daješ nekome nadu. Reci ne mogu, izvini, ne mogu. A kad si obećao, već onda se na glavu nasadi da to uradiš. To je zulum prema sebi, jer ti praviš, imaš malo imetka, možda nije mnogo u odnosu na nekoga. Ali ti sebe opteretiš, moram najnoviji telefon, moram najbolji auto, moram stan da imam. Opteretiš sebe, uđeš u dugove, uđeš u probleme i onda nemaš normalan san, nemaš normalan odnos sa svojim bračnim drugom, nemaš normalan život. Što činiš zulum prema sebi? Nego budeš zadovoljan su ni malo što ti Allah dao, pa ti Allah da bereketa u ono što ti ostalo. Pa bude, dakle, zulum prema sebi je jedna forma koju mi nekada nismo ni svjesni da u to upadamo. Kad činiš zulum prema sebi, ne razmišljajući o svome vremenu, o svome novcu, o bereketu u životu, o svojoj porodici i tako dalje. I zato vam kažem, braću i sestre, ovaj hadis nek nam bude osnova da razmišljamo evo o tome. Da razmišljamo o tome. Činimo zulum prema Allahovim propisima. Svako nek se preispita. Evo Ramazan dolazi. Prilika da ostavimo velike grijehe ako ih činimo. Prilika da krenemo redovno raditi dobra djela. Prilika da sebi kažemo, evo, gospodar, daj mi snage do Ramazana koji dolazi. Pa do Bajrama, Allahu poživi me. Bereketa mi daju Ređebu, Šabanu i doček, daj da dočekam Ramazan. I daj mi snage da nakon Ramazana redovno klanjam. Da ostavim kladioncu, da više haram ne ulazi moja usta. Da nosim redovno hijab. Moliš gospodara da ne činimo zulum prema Allahu šerijatu. Druga stvar, da ne činimo zulum prema drugima. Da ti je stalno bitno, važno, jesi li ga uvrijedio, jesi li mu pokvario njegovo raspoloženje. Mi to činimo, ljudi smo, ali da ti je važno to. Da ti je važno ako sam pogriješio halali, brate, sestro, hoćeš mi oprostiti. Pa da se trudiš, i zato kaže jedan učenjak, ako ne možeš da obraduješ, nemoj makar da okahariš. Ako ne možeš da pomogneš, nemoj makar da otežaš. I treća stvar, zulum prema samome sebi. Čuvajte se ovoga zuluma prema samome sebi. Nemojte da imate neke ambicije koje su dunjalučke, bespotrebne ambicije koje ti slome ahiret bez razloga. Bezvrijedno.
Ti moraš da imaš naravno i auto i kuću i stan, važno je to. Ali nemoj da te prolazne ambicije slome od toga da dođeš do nečega što je vječno. Ja molim gospodara da nas pomogne do ove stvari ako Bog da razumijemo. Da budemo od onih koji ne čine zuluma ni prema gospodaru, ni prema drugim ljudima, ni prema samima sebi. Molim gospodara da nas počasti da na dan kada sunce blizu priđe, ako Bog da budemo od onih koji su sigurni, koji su hladu Allahu dželšanu arša. Amin, arhamer rahim. Euzu billahi mine šeitanu rađim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da la ilaha illallah stane u srcima našim. Gospodar, počasti nas da sa dunjalka odijemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allahu, neka nas naši namazi odgajaju i boljim misanima čini. Gospodar, počasti nas i daj nam bereketa u Ređevu, u Šabanu i daj da dočekamo Ramazan. Gospodaru naš, počasti nas da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar, počasti nas da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, počasti nas da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Gospodar, neka nam dunjaluk bude u rukama, neka ne bude u srcima našim. Allah, neka Kur'an bude proljeće srca naših. Gospodar, neka Kur'an bude ono što će tugu iz naših srca odagnati. Gospodar, počasti nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Gospodar, ujedini naša srca na dobro. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji dobro čine i koji izmete džematu svome. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji su dio rješenja, ne dio problema. Allah, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je iskušan sa tugom, ti mu tugu razgali. Gospodar, onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Gospodar, onima koji žude da se hajli udaju, da se hajli ožene, ti im pomozi, gospodar, da nađu hajli bračnog druga. Gospodar, pomozi našoj omladini, vrati islamu na najljepši način. Allah, počasti nas da nam ljubav prema tebi, prema Rasulullah, to bude prva u srcima našim. Gospodar, počasti nas da spoznamo te tako spoznajem nakon koje više nikada se nećemo grijesima vratiti. Allah, podari nam svako dobro i na ovom i na budućem svijetu. Ujedini umet Muhammed a.s. Ojačaj umet Muhammed a.s. Gospodar, počasti nas da budemo generacija koje se neće Rasulullah zastiditi na sudnjemu danu. Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na danu kada ni metak ni sinovi ne koristi. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.